Vor den anstehenden Europawahlen im Juni haben sich Kroatiens regierende Kroatische Demokratische Union und die rechtsextreme Heimatbewegung darauf geeinigt, eine Koalition zu bilden. Danas smo imali još jedan krug razgovora između Hrvatske demokratske zajednice i Domovinskog pokreta. Dogovorili smo partnerstvo u kontekstu kreiranja nove parlamentarne većine. Rekli da je demografija ključno pitanje i demografska revitalizacija opstanka hrvatskog naroda, naše budućnosti, konkurentnosti i rada, ali i opstanka cijele nacije, i zato smo jedni od prvih na razini Europske unije koji uvode ministarstvo upravo za demografiju. Die Heimatbewegung ist eine relativ neue politische Partei, die sich hauptsächlich aus radikalen Nationalisten und Sozialkonservativen zusammensetzt, die die regierende Mitte-Rechtspartei verlassen haben.